محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Hvala Allahu, hvala Gospodaru svih svjetova, hvala uzvišenome koji u svojoj plemenitoj knjizi Kur'anu kaže u suri An-Nahl 90. ajet: Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje, dobro čini i da se rodbina pomaže, a razvrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje, da pouku primite, on vas savjetuje. Kažu mufesir, komentator Kur'ana, da je ovo najsveobuhvatniji ajet iz Kur'ana. Sura Pčele 90. Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje, dobro čini i da se rodbina pomaže, a razvrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje, da pouku primite, on vas savjetuje. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Ešhedu an la ilaha illallah wahdahu la šarika lah wa ešhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Mi svjedočimo da je samo Allah dželle šanuhu Bog, nema Boga osim njega, i svjedočimo da je Muhammed alejhi selam njegov posljednji rob i poslanik. Allahumma salli wa sallim alejhi وعلى آله وأولاده وأزواجه والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. Neka je mir i spas na našega poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodcu, česte ashabe, na sve one koji nose i slijede islam u svojim životima do sudnjega dana. Od Enesa, neka je Allah zadovoljan njime, se prenosi da je čuo Allahova poslanika, neka je mir i spas na njega, da je rekao: ko voli da mu se opskrba uveća i da mu se život produži, neka spaja svoju rodbinu, neka pazi na kontakt i redovno posjećuje svoju rodbinu. Ja ibadallahi taqullaha wa ati'u inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. O Allahovi robovi, neka vam je uvijek Allah na umu. Bojte se Allaha, činite dobra djela. Zaista je On sa onima koji ga vjeruju i koji dobra djela čine. Poštovana braćo u dinu Islam, cijenjeni vjernici, neka je Allahu mir i svako dobro na vas danas, na Mubarek petak 14. Ramazana 1435. godine po Hidži, odnosno 11. jula 2014. godine. Neka vas uzvišeni Allah nagradi, neka vam podari beričet i molim ga da poveća naše korisno znanje i čestita dobra djela. S obzirom da je Mubarek Ramazan, u kojem su karakteristični iftari, zajedničke večere, kada se okupljaju porodce, rodbina, i s obzirom da su u toku godišnji odmori, posjete našoj domovini, Bosni i Hercegovini, gdje je prilika da se obiđe rodbina. S obzirom da nismo do sada mahsus tretirali temu rodbinskih veza u islamu, što je vrlo bitno, u današnjoj hutbi govorimo o rodbini, o potrebi, dužnosti čuvanja rodbinskih veza. Poruka danas je: spajaj da bi bio spojen. Spajaj da bi bio spojen. Čuli ste ovaj hadis kojeg bilježe Buhari i Muslim od Enesa?
Znate, u jeziku se kaže kad nešto curi, pa se ono zavrne. Tako je naša nafaka, ona curi, teče, pa dođe situacija da se ona zavrne, prestane. Ili recimo, život ide, pa znate kad se, kaže, isključi se, prekine se, jel? Pa nema više života. Vidite, poslanik sam kaže, ko od vas voli da mu se nafaka uveća i da mu se život produži, a ne da se prekine, a ne da se zatvori. Kaže, neka spaja, bukvalno, spaja rodbinske veze. Što će reći, onaj kod kida rodbinske veze, on time sebi zatvara nafaku ili gasi svoj, život i beričetu života. Možemo kazati odnos sa gospodarem, Bogom. Znam se sad kad bi neko rekao, znaš, ako ne budeš pazio na rodbinu, kraj, prekinuo se vezu sa Bogom, pa će on rekao, joj, to niko mi ne može prekinuti. Ko kida rodbinsku vezu, on kida odnos sa Bogom, Allahom. Prekinuo sa familijom, prekinuo sa Allahom. Kako to? Evo hadisa. Tirmizi i drugi od Abdurrahmana ibn Aufa bilježi se hadisi kuci, kaže Allah, ja sam Ar-Rahman, ja sam svemilosni, ja sam stvorio rodbinske veze i izveo sam ih iz svoga imena. Znači, Allah je Ar-Rahman, kad učimo Bismillahirrahmanirrahim, s imenom Allahovim koji je Ar-Rahman, svemilosni i svemilosni. Iz tog Allahovog imena je izvedena riječ za rodbinu u arapskom, a ona se kaže Rahim, Rahman, Rahim, Arham. Dakle, Allah je učinio da se rodbina na arapskom kaže iz istog korijena kao njegovo jedno od najljepših imena Rahman. Poslušajte kraj hadisa. Pa ko ih spaja, održava, ja ću s njim vezu održavati, ja ću spajati vezu između mene i roba. Taj ko čuva rodbinske veze. A ko ih prekida, i ja ću s njim prekinuti, kaže Allah u vjerodostojnom hadisu. Men wasalaki wasaltuhu, wa men qata'aki qata'tuhu. Kaže da je Allah rekao rodbini, ko tebe kida, ja ću da prekinem sa njim. Ko tebe spaja, ja ću da spajam svoj odnos s njim. Mnogo je, braćo, hadisa, mnogo je ajeta o rodbini. Evo nekoliko bitnih pitanja. Zašto ljudi kidaju, zašto ljudi zapostavljaju rodbinske veze? Prvo, kao i svaki problem, on je uzrok i rezultat udaljavanja islama. Neznanja. Hajde ti budi ravnodušan, čuj ovaj hadis i budi isti od danas. Kako? Ako neko vjeruje. Znači, rodbina, Allah liša. Kako? Hadis, ne kažem ja, hadis to kaže. Kur'an to kaže. Dakle, neznanje, nesvijest. Ljudi to ne znaju, pa onda su nonšalantni, pasivni, ravnodušni, zanemaruju, zapostavljaju, kidaju, kvare, rodbinske veze, tako da je. Naravno, u onome u čemu nisu pravo, nepoznavanje islamskih propisa. To je, dakle, glavni uzrok. A drugo je zauzetost dunjalukom. Time da taj neispravan odnos prema dunjaluku, koji nas prevlada, odvrati ljude od ne samo rodbine, odvrati ga od džamije, odvrati ga od posta, odvrati ga od teravije, odvrati ga od namaza, dunjaluk, ovaj svijet. Pa često puta mi čujemo, dva brata ne pričaju, ja sam bio svjedok u selu na Hođaluku, dva brata 10 godina ne pričaju, šta je pola metra njive. Pa koliko je parnica, pa koliko je, nije problem da se to pravedno, da se izgura pravda, da se da svakom što pripada, ali problem je kad se kida odnos, nema više kontakta, pa onda ni snahe ne pričaju, pa i djeca i totalno se zapostavljaju. Vrlo opasno, vrlo ružno. Nepoznavanje islama i dunjaluk, zastupljeno dunjaluk.
Često puta, kad kažemo dunjaluk, nije to, ne znači to zapostaviti dunjaluk, ne rad, da bi se stiglo, da bi se posjetilo. Ne, samo, ja bih rekao, primijetio sam luksuz nas odvraća. Znači, ovdje, u ovoj zemlji su užici vrlo skupi. Hoćemo luksuze, moramo puno rad i onda nemamo vremena ni za sebe, ni porodcu, ni za našu robu. Dakle, vrlo moramo biti tu pažljivi, oprezni, mudri, da nađemo mjeru. Da od tog posla i metka ima pravo i ta naša roba. Vidite ovaj hadis koji smo citirali, jedan me džematlja korigovo kad sam ja rekao ko želi, ja imao sam običaj da kažem ko želi da ima više para i da mu je duži život, neka čuva rodbinu. Pa on meni kaže ja neću više para, pa ja skontam da stvarno nije sreća para puna vreća, što znaju oni koji imaju, nego tačno, doslovno hadis kaže ko želi da mu se opskrba poveća, a rizik opskrba nije da ima čovjek puno, nego da ima i beričeta, da ima hajra u tom imetku, da ga služi, da mu traje i da ima sreće u tome. I zato jeste li razmišljali da sreća dolazi od glagola sretati se. Pa su srećni oni koji se sreću. A je ljepota kad održavamo rodbinske veze, kad se susrećemo s rodbinom, pa tu je istinska sreća koja se ne može platiti. Pitanje šta ako rodbina kida, ja spajam, ali oni kidaju, ja hoću, oni neću. Tim tvoja nagrada je još veća. Čak ti Allah meleka šalje da te štiti kao dokaz za tvoje dobročinstvo. A zapamti, la yadkhulul dženneta qati'ur rahim. Veli pejgamber, neće ući u džennet onaj koji kida rodbinske veze. Dakle, budi promjena. Pita me jedan džematlija, umro mu brat, ni namaza, ostao mu dužan para. Kaže, Efendi, hoćemo klanjati dženazu. Hoćeš ako Bog. Pa on nije meni, kad je meni, kaže, umrlo, nije mi došao, nije mi vidio djecu, nije mi darovao djecu. Pa ovo, pa ono, nabraja, kako on nije to odradio. Ja njemu rekao, a šta si ti, jesi ti musliman? Gdje je razlika? Gdje je islam? Pokaži razliku, nek se vidi da si musliman. Idi, posjeti i obavi onako kako te Allah Bože. I kad je obavio, kaže Efendija, tako, zaista se fino, kaže, osjećam. Alhamdulillah, kaže, eto, mi moramo biti braćo muslimani, pokazati. On kida, ti spajaj. I na kraju, praktični savjeti da stupimo u akciju, da ne bude samo priča. Prvo, evo, pozvati na iftar. Potrud se, mahsus, napravi iftar, zonu, hoće li doći neće. Ako te pozove familija da ti ići na iftar. Ako možeš posjetiti, sad Ramazan je jedinstven prilog. Natjera se, najavi se, posjeti svoje rodbine. Materijalno potpomoći svoje rodbine, pa koliko ko može. Samo zapamti, ako ti dadneš $10 onom djetetu svog brata ili ne znam, rođaku, to se piše kod da se dao 20. Jer ta sadaka rodbini je dvostruka. Poziv, ako ništa, poziv, pa eto taj Facebook, pa Skype, kako je, salam alim, kako ste dobro, nek vam je hajde, lijepu riječ, u ime Allah svoj rodbini, sve su to načini da se ta rodbina čuva. Molim Allah Đelešanu da nam pomogne i da mi budemo primjeri posljednje promjene i da mi prema tu razbi, da budemo donosno Allah Đelešanu zadovoljni koji spajaju rodbinske veze i tim čuvaju svoju vezu sa uzvišenom Allahom. Amin, ja rabbal alamin. Alhamdulillah, assalamu ala rasulillah. Poštovana braćo islam, danas je 11. juli, 19 godina od genocida u Srebrenici. Danas je ukupano 175 od ukupnog broja stradalih koji broji 8.372. Srebrenica i ostala bosanska stratišta, Gaza u Palestini, Mijanmar u Burmi, Sirija, Irak, Centralna Afrička Republika, Afganistan i druge zemlje u kojima ljudi pate. Braćo, to je dokaz da nama ne ima pomoći niti zaštite osim kod Allaha doći. Kaže Allah u suri Muhammed,
ajet 7. Jahledina amenu in tansurullah jansurkum koji tebit aktam. O vjernici, pomozite Allaha, pa će On pomoći vas i noge vam učvrstiti. Šta to? Kako mi pomoći Allaha? Allah gospodar. Pomozite njegovu vjeru. Jer da bi dobili Božju reakciju, moramo mi napraviti akciju. Pomozite Božju vjeru. Vratite se vjeri. Živite je. Slijedite vjeru i vjerske propise. Pomozite pripadnike te vjere. Pa će Allah vas pomoći, pa će učvrstiti naše korake. Stoga, na nama je da se vratimo našoj vjeri, jer vraćanjem vjeri, život naše vjeri, mi čuvamo sebe, svoje porodice, rodbinu, svoj narod, muslimani i sestre i muslimanke, braću i sestre. Allah naš, Allah svemogući, molimo te, neka tuga postane nada, neka osveta bude pravda, neka majčina suza bude molitva, da se nikome nikada ne ponovi Srebrenica. Amin. Allah naš zaštiti nas, naše porodice, Allah naš zaštiti sve muslimane, muslimanke, umeta. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqim as-salat.